Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Uprave kriminalističke policije, službe za suzbijanje kriminala i policijske uprave u Sremskoj Mitrovici razsvetljali su teško ubijstvo izvršeno 2014. godine na području Rume i uhavsili 34-godišnjeg DL iz Osečine koji se tereti za ovo krivično delo. Sumja se da su oni 27-godišnji MN i Šapca lišili života njegovog oca DL i telo bacili u reku još u oktobru pomenute godine. 9 godina tragalo se za ubicom čoveka čije je telo pronađeno na obali Save u Ataru sela Klena kod Rume. Najprije se pomislilo da je u pitanju anonimni utopljenik s obzirom na to da kod njega nisu pronađena nikakva dokumenta. Međutim, u blizini mjesta gdje se nalazilo tijelo pronađeni su i tragovi krvi, pa je od strane tužila naložena obdukcija. Njen rezultat je pokazao da nije reč o utapanju, već da je nepoznati muškarac ubijen i nastradao od više ubodnih rana, nanetih oštrim sečivom, najverovatnije nožem u grudi i vrat. Sin je najprije prijavio očem nestanak da bi istraga zločina mirovala sve do preizvjesnog vremena kada je zbog nekog krivičnog dela Uhapšen 28-godišnji Milorad N. iz Šapca, kom je određen jedan mesečni pritvor i nalazi se u kazano popravnom zavodu u Nišu. Kako se nezvanično saznaje, on je u rođačkim vezama sa poradicom Slavoljuba L. Policija ga je povezala sa njegovim nestankom pre 9 godina, a odmah potom se došlo i do glavnog osumničenog Slavoljubovog sina Dragana, koji je uhapšen i sa krivičnom prijamo za teško ubistvo, priveden u više javnom tužilaštvu u Sremskoj Mitrovici, nakon čega mu je sudija za prethodni postupak odredio jednom mjesečni pritvor.